Selam aleikum i dobar dan. Evo naš u još jednom izdanju podcasta Ašk, a ja sam Amina Šećerović Kašla, zamjenica glavnog i odgovornog urednika časopisa Stav. Obrazovanje je jedna ključna stvar uh, jel, svakog društva i u stvari jedan od pokazatelja kakve generacije ostavljamo iza sebe. Danas je sa nama e, direktor e, obrazovne institucije Marif u Sarajevu, Sejid Alibegović. Dobro nam došlo. Boje vas našli. Salamu i dobro dan vašim gledalcima. Al alaikum u salam. E, evo ovako početno pitanje odma direktore, kako vidite naš obrazovni sistem? Naš obrazovni sistem, a, ili kako ga ja vidim, ili kako, u kakvoj je situaciji, možda je teško to procijenti, ali zaista mnogo je komentara ove vezi toga, ali kako ga ja vidim, ili moje iskustvo koje, u, kojem, u ovom sistemu koje je već preko 25 godina, mogu primijeti da, da je naše obrazovanje u jednom, jednoj tranziciji. A, tranzicija koja, koja možda dovoljno nismo ni, ni, ni svjesni. Tako da, A, naravno, kad govorimo o tranziciji e, našeg obrazovanja, ono nije samo tranzicija, naše društvo u stvari u jednoj tranziciji, pa tako i samo obrazovanje. Mi smo u tranziciju i u privredi, i u tranziciju u politici, i u svim drugim segmentima našeg društva. Tako da je tu tranziciju zahvatilo i naše obrazovanje, tako da kako bi ga gledao ili procijenio kada je ono u tranziciji, to je veoma teško jer ono zahtjeva samo obrazovanje zahtjeva duboke analize, dubo, važne i odlučne strategije u kojem ići i tako dalje. Ova tako da zaista a, naše obrazovanje ako se može ponavljam ponovo kazati u tranziciji, al to je jedna, kažemo, važna i teška riječ, jer kada je neko u nekoj tranziciji, zaista su, možemo kazati, moraju se dodatne snage upotrijebiti i da bi se što prije ta tranzicija ovaj, završila kako bi krenuli u nekom, u nekom drugom pravcu, gdje je inače država Bosna i Hercegovine i krenula. Idemo, idemo iz jednog sistema u drugi. Evo da imate mogućnost. Šta bi bilo to što bi dodali, oduzeli, promijenili? U našem obrazovanju? Da. Pa mislim da bi, ako bi mogao, ali mislim da su pojedinca snage ode umanjene i ne mogu tak tako doći do izražaja, ali kad bi mogao, naravno ja bi dinamizirao našu priču, našem sistemu. Pokušao bi kroz razne elemente i segmente da, da dinamiziram i da, da bude prohodni, da naš sistem bude u obrazanju fleksibilniji. A ono što je možda najvažnije, prvo treba minjati svijest o obrazovanju i njegovoj, njegovoj da kažemo, sishodnosti, da znamo gdje smo, u kom vremenu živimo. Nije sad stvar, ne možemo to jednim čarobnim štapićem učiniti da bi bilo nešto bolje. Mislim da cijelo društvo treba da teži, da napravimo jedan kvalitetan, jedan kvalitetan sistem i kao što ste kazali na početku, ostavljamo generacije, jel? odnosno obrazovani sistem, obrazovani ostavljamo mlađima. Ja bih samo dodao, da, da su ti mladi ljudi koji, sada, u, koji su u sistemu obrazovani, to su naši budući lideri, e, i da na njima svijet ostaje. Kako i mi obrazujemo, tako će nam voditi našu državu. Evo, rekli ste da ste e, 25 godina u obrazovanju. E, često onako čujemo prije je bilo bolje ne znam, nemao ni prijašnji Ramazana ili ne znam, komšiluk je bio prije tako i tako. Šta je to što biste možda izdvojili da je po pitanju obrazovanja prije bilo bolje? Pa mislim da je bilo dinamičnije. E, mislim da, da ljudi koji su to vrijeme radili e, brže su išli u reforme. Jer ono što je nekada bilo 100 godina u obrazovanju, sada je to deset godina. Tako da, e, zaista moramo biti spremni na brže reakcije, e, izađivati nove, da kažemo, strategije, vidjeti kako je to u svijetu, šta, kaka, e, kakav sistem polučuje najbolje rezultate i onda, naravno, e, prilagoditi to u Bosni i Hercegovini i e, I zato smatram da je u onom, u onom sistemu, da su ljudi koji su mislili i razrađivali strategiju e, na nivou naše bivše države, a, mislim da su to radili brže, stručnije, a, uključivali su mnogo više ekspertize u svemu tome i tako da je a, ta priča, da li je nešto bilo bolje, ne mislim, to ljudi govore koji su bili u tom sistemu. Oni su odgovorni da naprave ovaj sistem. Dakle, on, se, on je dinamičan, on se mora stalno minjeti, moraju se nove strategije raditi, moraju se nove silibusi izrađivati, znati šta je na tržištu. Veoma brzo se to mora raditi. Tako da, vjerovatno, u onom sistemu je to tako funkcionisalo. Brzo se je to radilo, brzo su rađene, programi su rađeni veoma brzo, prilagođavali su tržištu, a u ovom vremenu mi živimo od toga, tako da mislim da sve sporo ide. Vrijeme brže, a mi sporije. Jeste, baš tako. U smislu, malo prije smo govorili o tranziciji. Dakle, jednostavno je kao da, kao da se raspala se dakle država, bivša i kao da nemamo lidera u uspostavljanju u, u tih dinamičnih reformi, a, jednostavno čekamo da nam neko nešto uradi. Mislim da mi trebamo zasukati rukave e, i raditi a, na svim segmentima, u svim segmentima kada govorimo o obrazovanju. Tako da, da ako je to uđbenik, treba uključiti ekspertizu. Ako je to program, silabus, moramo uključiti ekspertizu. Uh, I naravno, što je najvažnije, najvažnije moramo izdvojiti novac za to, jer uh, bilo koja reforma, bilo koji program, bilo koja strategija, iključivanje ekspertize u sve to, uh, ne može bez uh, izdvajanja novca. Tako da uh, moramo shvatiti da naše društvo u, u, u cijelini moramo shvatiti da da je da ono da je obrazovanje stvar ulaganje a ne nešto što ovaj treba da da prođe da samo od da, sebe samo od sebe da se razvije tako mi trebamo to ulagati kao i sve druge segmente i onoliko koliko uložimo u obrazovanje toliko će nam se vratiti sutra za 20 godina i tako a, možda jedna od stvari koje bi mogli ovako navesti da prije bilo bolje jeste manje korištenje interneta i društvenih mreža. Koliko ima dobrih strana, toliko nažalost ima ima i loših. Uh e, koliko ono, evo mislim danas više nije pitanje osnovne srednje škole, danas već u vrtićima djeca koriste i telefone i tablete i YouTube i ostalo. E, koliko sve to utiče e, na učenike i i na koji način vi vidite taj uticaj? Pa, zaista je veliki uticaj. E, I mislim da naše društvo ne može pobjeći od toga. S tim da smatram da, da je ovo pitanje za psihologe i, i pedagoge e, i za roditelje. E, dakle, cijelo društvo se treba e, usmjeriti ka tome da e, da se taj alat koji postoji koje je vrijeme donio, nije samo u Bosni, recimo u cijelom svijetu, kako da se pravilno koristi. Dakle, moraju postojati standardi u korištenju. To je sve za nas novo, mi to ne znamo. Moramo predvidjeti u budućnosti šta je to, kako će uticati na, na mladog čovjeka, kako će ga oblikovati na kraju krajeva. Da li je to samo, mislim, ja bi tu zbilja kad kažem društvo, mislim na sve segmente društva. Dakle, prije svega škola gdje djete provodi 7-8 sati u školi, pa onda ode kući, e, ne znam, nija možda nekim drugim aktivnostima se još bavi. Dakle, svi se moramo u to kako bi e, društvene mreže i, i tablete i telefone ili tako, kako to danas kažu, ekranizacija naše, e, naše djece je e, da kažem, veoma uh, nismo se snašli u svemu tome. Tako da, ovaj, uh, mislim da uh, da te negativne uh, efekte koje ima ekranizacija sa oblikovanjem čovjeka mladih ljudi uh, je poprima kod te djece i lučenika uh, te negativne, više negativnih stvari koje se dešavaju nego ono što bi koristili za U, u, u sistemu obrazovanja ili u odgoju, tako dalje, kod kuće. Međutim, mi moramo zbilja, zbilja moramo se e, potruditi dati alate stručnim ljudima kao što su psiholozi e, da ugrade u zakone, u pravilnike e, ono što su oni istražili da se to ugradi kako bi sačuvali našu mladost. Zbilja, ovaj, smatram da Nije to samo obaveza škole. Definitiv. Ja mislim da škole se bore s tim najviše i uspjevaju nekako, ali a, mislim da roditelji, društvo uopće ne bave se tim tim problemom ili tim izazovima koje imamo. Onda ovaj, tako da vi kao škola se vjerovatno više bavite uh, rezultatima tih negativnih stvari. Da, mi mi da, to je pad uspjeha ili... E, fokusa, koncentracije, motiva učenika. To je ono kao sistem koji ima probleme sa takvim e, mladim čovjekom koji dođe da nešto nauči i tako da. Dakle mi moramo se svi kao druge, zaista, upravo ste e, mi dobijemo kao rezultat svega toga i sad teško je sada e, o, ciljeve e, obrazovanja sprovesti kroz kroz tako mi možemo koristiti ja sam zagovornik da se koriste e, ti alati tako bih bi nazvao i u obrazovanju, ali pravilno da se koriste, a ne da da se oduzma vrijeme. Dakle ovdje nije stvar samo korišćenja alata, mislim da je to stvar oblikovanja čovjeka, odgoja čovjeka. Mislim da su fokus tih ljudi koji su već mladi ljudi koji su već u sve zaraženi su mi možemo to možemo kazi da su oni ovisni o, o o o o svemu tome o tabletima o, o društvenim mrežama i tako oni su ovisni od, ovaj od toga i mislim da mislim da se moramo svi potruditi kako sistem obrazovanja tako roditelji i drugi druge sve institucije moraju više poraditi na tome i praviti strategiju, praviti rješenja kori, uh, uh, korišćenja svega toga. Uh, isto tako jedna od stvari, evo, pomeni koja se promijenila jeste uh, pristup roditelja. Uh, nekako su roditelji više postali kritični prema samoj školi, a više za zaštitnički prema djetetu. I većinom je e, kriv ili nastavnik ili učitelj zbog neke loše ocjene, a ne samo dijete. Da li je to tako i kako je vaše mišljenje? Pa ne mislim da je baš e, tako u smislu da, da roditelji krive nešto. Ja mislim da, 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 ambicije roditelja su takve da žele da upravljaju sistemom obrazom. Hoće da upravljaju učiteljem. Da oni znaju šta treba njihovo dijete da nauči. Ja mislim, evo, dosta sam u obrazovanju. Naravno postoji ta priča želje i ambicija roditelja da učenik ima dobru ocjenu, da bi mogao da upiše željeni fakultet i tako dalje. Ovaj međutim svi su zaboravili da kod učenika, kod djeteta treba razvijati taj motiv rad i da onda on upisuje ono što voli ili želi. Tako da roditelji ovde griješe u smislu da uče učitelja kako treba njegovo dijete da se uči ili koju ocin treba da mu daju. Recimo prosjetni radnici zaista oni su heroji danas u smislu da u ovoj tranziciji pokušavaju da oblikuju odgoje učenika, da ga nauče Međutim ovaj imamo ti problema nesvjesnih e, roditelja koji utiču na to sve. Žele da budu e, lider u obrazovanju. Jer smo prosjetni radnici nisu nikad otišli u e, kancelarije u na radna mjesta tih svojih e, t, roditelja da im kažu kako će on da svoj posao. Moramo ode profesionalizirati priču. E, zaista su nastavnici e, ljudi koji se bore u ovoj tranziciji nemaju dovoljno snage ni pomoći u smislu da, da znaju u kom pravcu iću. Dosta je toga na idilnom nivou. Naravno ima i oni koji odrade svoj posao bez ti neki, da kažemo, dodatni, dodatne Svima nam je potrebna dodatna energija kako bi ovu djecu na salamet izveli. To je, ovaj, I zaista treba dozvoliti učitelju, nastavniku, profesoru da radi svoj posao, a ne da se miješamo i da korigujemo te ocjene i tako dalje. Danas imamo primijetili ste da sigurno uh, postoji ta jedna devalvacija ocjena. Uh, dakle, svi su odlični. To je problem našeg sistema obrazovanja, ali su to dosta krivi i roditelji koji pritišću da njihovo dijete dobije najbolju ocjenu, da bi mogao da upiše željenu školu ili fakultet, ali u stvari niko ne pita šta je to dijete naučilo. Je Jeli prije uh, bilo više poštovanja uh, nastavnika, učitelja od strane samih učenika? Jeste. Ili je danas to malo slobodnije. Jeste, uh, jeste uh, bilo je to prije, a to je sistem tako iznjedrio u prošlom, u bivšem sistemu. Možda ću to čak nije samo u obrazovanju, nego no, uopće. Uopće, obče, uopće. Dakle, jednostavno, uh, uh, jednostavno, profesiju, baviti se uh, profesijom nastavnika nije danas nešto pohvalno. Tako da to utiče, uh, naravno, obrazovanje nismo stavili na ono što smo na početku kazali, na tron u smislu ulaganja. Tako da mislim da, da je obrazovanje, treba, ga prvo, treba prvo razvijati svijest u društvu koliko je to važno za budućnost našeg društva, naše države, da samo obrazovan, kvalitetno obrazovan čovjek može da vodi ove sve procese koje mi imamo u tranziciji. Tako da ova priča prije i sada u obrazovanju, zaista može da oteža ako ne želimo da poštujemo s profesora. Odnosno, ako ta profesija nije cijenjena. Tako i učenik, jednostavno tako ga društvo porodi, nema poštovanja, ode što mora u školu da ide, Uh, naravno ima oni koji su svjesni, moramo to naglasiti, ali jednostavno taj ambijent nije adekvatan samom obrazovanju i ja smatram da trebamo zbilja razvijati svijest u društvu o samom nastavnog, poštivanju nastavnog. Međutim, ja sam zagovornik uh, da uh, u sistemu obrazovanju, kada govorimo o učeniku, uh, naš sistem bi se trebao a, fokusirati na učenika. Znači, fokus je ovdje učenika. Šta to znači? E, treba da, da, da sistem, da nastavnik e, zna šta treba učeniku. Šta učenik želi, šta učenik voli da radi. E, dakle, to su sada vještine oni koji rade svoj posao. Dakle, jednostavno, a, ali ne možemo bez slobode. Znači, e, Prvo moramo da vidimo da smo mi svi ljudi stvoreni od dragog Boga slobodni i dati im tu slobodu, jer je sloboda preduslu za kreativnost, a onda u obrazovanju najvažnija je najvažnija ta kreativnost i kod nastavnika, a i kod učenika, da potaknemo sve njihove želje, da potaknemo njihove ambicije, da ih motiviramo, a motivacije i kreacije nema, ako nemamo kod čovjeka slobode. Tako da je, ja sam zagovornik te priče, ne da u smislu da mi moramo nekoga poštovati. Trebamo poštovati i nastavnik, ali nastavnik treba da poštuje i učenika njegove, njihove želje, ali treba da se zna redu sam u tome. I tek onda možemo dobiti e, generacije koje će još više osvajati neke medalje i donositi ponos Tako cijeloj je. domovine. A bez kreativnosti nema uspje. Vjerujte, mislim, to je... Ne, evo, uzmite futbalijer, ako je on talentovan, ako je on kreativan, on nije, ako nije to, onda neće biti dobar futbalijer. Jel? A, tako da je i u svim drugim segmentima. Dakle, mi moramo naći kod pojedinca ono što on voli, što želi a, i što najbolje zna. A bez te slobode i kreativnosti teško. Slažem se. Uh, nažalost, uh, jedna od pojava onako što se sve više nekako uh, se susrećemo je vršnjačko nasilje. Uh, šta je po vama tu glavni razlog tog porasta i kako uopšte stati u kraj? Pitanje za milion dolara. <laughs> uh, zaista Naše društvo je poprimilo segmente, elemente tog nasilja koje je već postojalo negdje. E, I, nažalost, ide u sve u, sve u gorem i težem pravcu. E, mislim da obrazovanje nije samo obrazovanje. Mi kroz obrazovanje oblikujemo čovjeka. E, dakle govorimo o odgoju tako da pored a u našem zakonu kad govorimo o, o ovom preduniverzitetskom obrazovanju prvo je stavljeno a, odgoj pa onda obrazovanje dakle jednostavno a, trebamo ići u pravcu odgajanja čovjeka od a, a, pronalaženju vrijednosti u društvu koje su to vrijednosti ljudskog roda, čovjeka uopće, da, da, da to kroz obrazovanje i odgoj e, na neki način predstavimo u najboljem redu. Međutim, imamo problem zato što ne funkcioniše u našem društvu sve kako treba od kompletnog sistema u državi. Kad mi znamo da ima korupcije da to svaki dan slušamo, kada imamo nasilje i svaki dan to slušamo. A, tako da... Postoje mislim normalno. da, normalno. Postoje normalno. <laughs> tako je i a, mislim da to je težak posao za sve institucije. E, zato što je u obrazovanju nestalo odgoja, izgubile se vrijednosti. Tako da zbilja u nekim strategijama obrazovanja, ne samo škola i univerziteta, nego i svim drugim segmentima društva. Mi moramo ući u sve segmente društva i educirati i oblikovati a, strategije kako doći do kvalitetnog sutra čovjeka, a svaki pojedinac čini društvo, tako da ako odgajamo pojedinca, odgojit ćemo i društvo. Meni uz svim tim uh, situacijama onako uh, imam osjećaj teže što postoji Znači imamo osobe, djecu u stvari, koja vrši to nasilje. Njih je možda dvoje, troje. I pored njih imamo još desetak djece koja to gledaju, koja se smiju, koja snimaju na telefonima i uživaju u tome. Da. Ne znam šta mi je strašnije. Jedno i drugo je strašno. Jedno i drugo je strašno, ali mislim da za, za ponašanje te djece takvo ponašanje su odgovorni stari. Tako da moramo krenuti od porodice. Moramo krenuti od sistema obrazova. Moramo krenuti od sudova. Moramo krenuti od policije. Medija. Dakle, svi se moramo od toga ljučiti. Jer ako ova bolest nasilja koja se dešava sve više i više u našem društvu. Uzme i maha, to će ne, ne, biti nezaustavljivo. Tako da svi se moramo uključiti. Moramo, moramo biti odgovorni roditelji. Moramo biti odgovorni nastavnik. Tako da zbilja moraju institucije koje postoje ovdje u našem društvu uzeti lidersku palicu koje su odgovorne, koje prve trebaju da odgovore na ovo naselje. Ne mislim samo na obrazovanje, nego i i sve druge institucije, univerziteti, stručnjaci, ekspertize gdje radimo. Imamo mi dosta prepostavljam institucija koji možda i ne znamo broj, ali postoje institucije razne psihologa, psihologa, imamo institucije uh, porodičnog, jel, uh, odgoja u nekom smislu, pomaganja porodicama i tako. Da. Mi moramo ulagati u to kako bi da uh, dakle prvo odrasli naučili, pa onda ti odrasli će učiti. Jer ode ovo u, zaista u pogrešnom pravcu. Da bi dobili na kraju, jel, uopšte zdravo društvo? Tako je. Mi moramo pojedinca odgajati. Vi ste prije Marifa uh, bili direktor druge gimnazije. I u tom periodu ste izabrani za direktora godine. 19. godine. Uh, vjerovatno je nije tek tako govoriti o sebi e, lahko, ali me zanima e, koje su to osobine koje e, treba posjedovati čovjek koji obavlja jednu tu funkciju, znači odgajanje generacija novih i šta je to što, što je vas dovelo do te titule? Prije svega biti direktor ili najdirektor, kako su to nazvali, ovaj, druge gimnazije nije bilo teško. Moja sreća je da sam nekom a, igrom stjecaju okolnosti, situaciji gdje sam radio i živio, postao direktor druge gimnazije. Tako da a, biti najdirektor iz druge gimnazije nije bilo teško, ali ima i, i ona druga strana koja govori u smislu karakteristike pristupa i tako dalje u svemu tome. Druga gimnazija je uvijek bila jedna od boljih škola u Bosni i Hercegovini, tako da ono što bih kazao, što, što ja vidim možda zbog čega je to sve sami drag Bog, sami drag, dragi Bog zna ovaj, kako je to sve išlo, ali evo neka moja obzervacija prije nego što ću aplicirati za direktora Uradio sam sa svojim prijateljima, ne sam, jedno istraživanje, napravio program rada, pravci djelovanja i toga sam se pridržavao. Ono što sam odmah nakon postavljanja i imenovanja direktora je da sam uveo klubove, to neformalno obrazovane za učenike koji žele da rade, recimo, klub matematike, informatike, na kraju i robotike, Uh, to su bile moje želje, istinske želje. Da, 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 jednostavno da izađem iz te učionice formalnog obrazovanja, da učenicima, uh, da ih motiviramo da, ovaj, da rade u tom polju. I, ovaj, I naravno ono što je možda karakteristika, ali mog karaktera, uh, prije svega jeste da sam primjenjivao tu priču uh, soft management. Dakle, ta o, o slobodi koje smo govorili, tražio sam I kod kolega, i kod učnika tu kreativnost, slobo, dao im slobodu u granicama naravno. E, tako da je, mislim da je to polušio jedan od rezultata. E, ovi koji smo imali, recimo u osam godina, moja dva mandata koje sam bio samo iz matematike je bilo oko 60 međunarodnih medalja. A zadnja medalja od drugog gimnazija je bila 2010. Uh, prve godine 21. recimo svjetske olimpijada, znači mi smo to malo pratili, nismo sve medalje brojali u smislu međunarodnih, uh, balkanski, mediteranski, evropski i tako dalje, ali evo samo jedna ilustracija, brojali smo ove, da kažemo, olimpijade svjetskog nivoa, gdje, gdje su poznate olimpijade iz matematike, informatike i tako dalje. 21. godine smo imali odma uh, pet medalja, dakle dvije iz, iz, matematike, dvije iz informatike i jedna iz filozofije, <laughs> interesantno. Onda 2022. imali smo četiri medalje, 2003. imali pet medalja, dakle, u ovih tri godine, zadnjih godina mog mandata, imali smo, je li to dođe, je li, e, 14, 14 e, medalja sa svjetskih olimpijana. Tako da, to najdirektor je, meni su važni ove medalje i rezultate koje smo postigli, ali ovaj zaista jedan pristup otvoren, e, prije svega mora se uraditi strategije za svaki posao koji se radi. I naravno, uvijek je fokus učenik. Uvijek je tu bio fokus učenik. Čak smo se i borili za najbolje učenike. Um, u smislu pravljenja te neke kritične mase Da se, da se učenici dovedu svi najbolji, ako se može dovesti, i da se oni međusobno takmiče i tako dalje. Dakle, motivacija je tu igrala važnu ulogu. I naravno, ulaganje u kadar. Ja sam došao u do drugu gimnaziju gdje je bio IB program, gdje je druga gimnazija do do dolaska puno uložila u edukaciju svojih kadrova. Dakle, IB je tu već 25 godina, tako da su profesori zaista već educirani, u tim nekim svjetskim standardima su rade, onda je to lako, onda je lako biti direktor uh, ili najdirektor uh, tim profesorima koji su vodili sve te procese. Evo, sad ste u Marif školi u Sarajevu. Kako ste dočekani, kako ste se navikli? Pa, dočekan sam lijepo, zaista sa velikim poštovanjem. E, prepoznali su i samo mojom aplikacijom koju sam aplicirao i moj CV koji sam predao. Prepoznali su e, to moje iskustvo, da, iz koje škole dolazim, rezultate koje sam postigao, zaista oni su to prepoznali. Mislim da su se i po mom mišljenju. <laughs> Mislim da se obradovali mojim dolaskom i ovaj, čak je moj prijatelj jedan iz uh, Turske ambasade i prije što ću aplicirati, tio sam da malo vidim koje su mogućnosti, da li trebam ili ne trebam aplicirati. On je rekao ovako jedna rečenca, kada je dobro za tebe i dobro za Marv. Tako da je ovaj, ta, postoji ta jedna win-win situacija gdje je zaista uh, moj dolazak je uh, tako doživljen s moje strane, a nadam se i sa druge strane on um, ljudi koji su me uposlili. Marif je evo, privatna obrazovna institucija. E, šta bi vi evo, izdvojili kad je u pitanju znači, Marif škola? Evo, zašto Marif? Pa, pred svega, bilo je za mene to izazovno. Moja odluka je išla u tom pravcu mislim da je tiče državnih škola i uopće sistema obrazovanja u Bosni i Hercegovini, druga gimnazija, taj limit sam dostigao i sada idemo u jedan privatni sektor gdje je bio izazovan, nepoznat e, za mene i onda kad sam ušao u to istraživanje vidio sam da, naravno, dobro poznajem Tursku i ovaj mentalitet e, Republike Turske ljudi koji žive u njoj, mislim da sam je poznao i da me to malo privlačilo i ovaj jednostavno sam odlučio zbog to nekog izazova i znajući ovo svoje iskustvo koje nosim i oni su to primijetili i naravno moj osjećaj te veličine Turske u smislu da je to jedna velika zemlja, da kažemo, ovaj, sa 90 miliona Uh, stanovnika, um, ne znam, ja znam i prije što sam došao i, i razmišljao o tom da je, da je njihov sistem obrazovan veoma jak, snažan, velike su to konkurencije mladi ljudi, to je mlada nacija, tako da, da sam smatrao da, da je to za mene jedan veliki izazov i naravno misija i vizija samog Marfa koji, koji sam vidio zašto je da su oni sada u 52 zemlje u svijetu, A, da imaju to sada bogato međunarodno iskustvo, što će evo dolaskom njih ovdje u Bosni i obogati naš sistem obrazovanja. ja sam mislio da bi bilo dobro da dam svoj neki doprinos, dakle spoj, spoj e, te veličine, da kažemo, jedne velike države, naspram nas kada govorimo, i naravno mog iskustva koje imam u Bosni i Hercegovini, htio sam to na neki način da, A, da na napravimo tu neku simbiozu jedan hibrid koji će biti sutra kvalitetan. Dakle nadam se da će tako i ostati. Mislim nadaću nadam se da će mu tom pravcu ići zajedno i mislim da me to privukla i onda sam primijetio da a, recimo a, imaju i dosta poštuju da kažemo naš program kantonalni jer se sprovodi taj program i imaju dvije licence koje su veoma značajne za moje iskustvo a, jeste da imaju IB program odnosno IB, za treći, četiri raze srednje škole imaju Cambridge to su dakle, svjetski programi gdje možemo i naučiti kroz njih dosta toga i postići rezultate ovaj, tako da je to bio za mene veliki izazov A kada su u pitanju učenici e... Zašto oni da, evo, ako neko razmišlja, da, pa da odgovorimo na to pitanje, zašto da izaberu Marif? Pa evo, mislim da je... Osim, da, na primjer, programa. Pa, pa mislim da je misija i vizija Marifa tu veoma značajna. Govorili smo o svemu prethodnom periodu samom obrazovanju u Bosni i Hercegovini. Ovdje je Marif e, veoma značajan sa tom ulogom u smislu odgoja, oblikovanja učenika sa tradicionalnim pristupom uh, u smislu misije i vizije naravno sa savremenim latima i budu gledanje u budućnost. Uh, mislim da Mearef uh, je zaista uh, okruženje koje ima uh, ja bi svakome preporučio uh, da upiše svoje djete u Mearef uh, zato što je to zaokružena jedna priča. Imamo međunarodne programe, Cambridge IB e, i kantonaliz s jedne strane, s druge strane e, taj e, to okruženje koje postoji u Marifu, e, sigurnost recimo, e, način provođenja djeteta u u cijeli cijeli dan u školi, imaju dorčak, to u našem obrazovanju je rijetkost, imaju ručak, imaju slobodne aktivnosti Tako da veoma je dobro opremljena škola, dakle puno je uloženo. Tako da mislim da je to jedan ambijent koji sam ja želio da imam u drugoj gimnaziji. Puno smo toga i postigli u drugoj gimnaziji i mislim da je tome arf, marf odjednom imao sve jer je, kada je krenuo imao je svaku svaka učionica imala smartboard, a, mali je broj učenika, dakle opet govorimo o fokusu na učenika, dakle ja preporučujem da roditelji vole da im, da, da im nastavnik bude fokusiran na njihovo dijete, ali ako je puno u odeljenju, kada govorimo o broju učenika, onda je to manji fokus. Tako da je mnoge su prednosti u Marf. da li smatrate da je ovaj sistem upisa u srednju školu ispravan? Samo ovo bodovanje ili je to donijelo nekako više stresa samim učenicima to je pitanje koje je stalno kada treba je učenci da upišu jeli, sre, prije svega u srednje obrazovanje, postavljaju, kada govorimo o stresu, to pitanje postaju roditelji. Ja mislim da je, po mom ličnom mišljenju zbilja, ovaj, sistem online upisa. Mislite o bodovanju ili uopće o sistemu? Ovaj, celokupno taj sistem. Mislim, dobro, sada kada govorimo o, o bodovanju, smatram da je to je to je uh, oko, oko bodovanja postoji taj razvoj primata, šta treba ocijeniti, šta ne treba, koliko bodova, ovdje to je stvar komisija eksperata koji će sjesti, praviti evaluacije kako je to bilo prethodnih godina i da se dođe do nekog da kažemo kvalitetnog bodovanja. Mislim da, da treba još proći vremena da, da bi se došlo do kvalitetnog da kažemo bodovanja kako bi učenik dobio te bodove i sa tim bodovima tražio školu koju treba da ide. Koji želi da ide. Međutim, kada govorim samo o sistemu online upisa, mislim da je to velika stvar koja se desila u kantonu Sarajevo. Dakle, U tom sistemu a, nema ljudskog faktora. A, a, sami koncept je zaista dobro zamišljen. Uveden je i mi se toga držimo u sistemu u kantonu Sarajevo. I mislim da je napravljena jedna vrsta revoluciji u smislu upisa. Nemamo prijemni, nemamo... A, postoji ta eksterna matura a, gdje sada roditelji zbog, pod stresa učenika, da li će on dobiti te bodove ili neće, prave ovaj postavljaju ta pitanja stresa međutim mislim moraju se mora se doći do nekih da kažemo rezultata moramo znati znanje kako posjeduju naši učenici. Pa evo pisa ispiti su ispiti, jeli, da vidimo gdje smo rangirani. Treba prići tome, mislim, bez stresa, da nemamo nekog ljuskog faktora uticaja, tako da smatram da je online upis značajna priča u ovom sistemu obrazovanja kako bi se uh, moglo bi i ole pravedno priči kada govorimo o upisu. Vi ste isto uh, više puta spomenuli, znači, ta očekivanja roditelja od samog jeteta. Uh, koliko je uopšte realno? očekivati da jedno dijete iz svih predmeta ima petice. Jer samo ako, mislim, nismo svi talentovani za sve. I ako je jedno dijete ekstra talentovano za matematiku ili za hemiju, koliko uopšte očekivati da ono isto tako zna i historiju i geografiju na istom nivou. A na kraju mu sve to utiče na upis daljnje, daljnjeg obrazovanja. E pa sad, kada govorimo o rezultatima i o ocjenima, mislim da ocjene trebaju da budu u nekom drugom planu. Mislim da nam je, foku, treba da nam bude fokus znanja. A, smatram da ako je neko dobar matematičar, mislim za njega neće biti problem da upiše bilo koji fakultet. Čak evo prije 3-4 godine mama koji je završavao u, u srednju školu donio dvije medalje. iz Jedna iz matematike, jedna iz informatike niko nije pitao kako je, kako su njegove ocjene iz nekih druga, mada je on bio super. Dakle, ocjene, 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 kako kažu, prije su govorili, ocjene nije mjerilo znanje, ali je dobio odmah stipendiju u Americi, jer su čak čuli za njega, ispitio, ima intervjue, dakle, jedan, jedan drugi segment je istraživan kod tog učenika, dakle, da li je on društven, da li je on bio je presnik udruženja učenika, to je dobio veliki plus. Tako dakle, da, Ocine su relativne. Smatram da, da da trebamo imati fokus na znanje i da ne trebamo izbjegavati da i matematičar treba da čita i uči historiju ili geografiju i tako dalje. Naravno, i naša pedagogija i sve pedagogije govore u smislu da je znanje na kraju treće je po redu koje se treba ocjenjivati. Dakle, više je treba gledati motiv učenika, želja njegova, njegov trud, njegov rad. To se prije svega ocjenjava. Mi smo se sveli samo na, na brojke i onda imamo na kraju koji nam je prosjek, da li možemo opisati, tako dalje, jel, znanje, i sada sam dobio iz kontrolnog, iz testa i tako dalje. Mislim da je, da trebamo to izbjegavati. Jes, to treba da bude jedan od elemenata, ali nije jedini nije jedini element koji se dijete ocjenjuje i na osnovu čega ima ocjene. A mislim, moramo to razvijati. Naša i prijateljni sistem o tome govorio, mislim, kad sam ja išao u školu, uvijek su govorili, ocjena nije mjerlo, mjerlo znanje. Tako da mi moramo se fokusirati na učenika kako bi izbjegli sve to, dakle, i stres i, i, i borbu za taj neki prosjek, smatram da to u budućnosti u Bosni i Hercegovini prije svega neće biti problem. Dakle, učenici uh, koji imaju bilo koju, koji prosjek neće biti problem za, za dalje školovanje. U smislu, nema, imamo sve manji broj e, i studenta, imamo sve manji broj i učenika, tako da je stvarno treba da se fokusiramo na, na vještine učenika, na, na njihovo znanje, a ne na ocjene. Ne, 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 ne. A možda se više roditelji fokusiraju nego sami učenici. Da, da, oni roditelji su ambiciozni. On treba da pokaže da je njegovo dijete 5-0 nekom drugom roditelju i tako dalje. Mislim, da je, to je ta, ne, ta negativna pristup, ambicioznost. Razumijem ja i roditelje, treba i to nekada da se desi, ali šta ćemo dobiti na kraju? Mislim da je, da je važno da se mi fokusiramo svi zajedno, da smo na istom fonu, i roditelji nastavnik, šta želimo od, od, od tog mladog čovjeka? To su, to su tabula raz, to su prazne ploče, to su neiskvarane duše, to samo i mi možemo pokvart na kraj kreva. Jel? I onda polako zajedno upisivati na tu, na tu ploču, ono što prepoznavati šta voli, šta ne voli, ali moramo zajedno s roditeljima. A ne, kako smo malo prije govorili da roditelj upravlja s nastavnikom ili nastavnik je jel, ljut na, na roditelja ili na to dijete. Dakle, imamo tu, a, da kažemo, pojedinačan pristup ovaj, a, tom djetetu, a zaista ako se udružimo i roditelji i nastavnici i da, da radimo svoj posao a, za što treba da radimo, onda ćemo zasigurno imati bolji rezultat na kraju. Mi se moramo posvetiti tom učeniku. I izvuči maksimalno. Maksimalno. Ja smatram da smo mi, da je Bog nas stvorio od prilike sve jednake. Dakle, nekome je dao nešto više, nekome manje, tako da mi moramo onome što je što nekome više dao tražiti u taj talent a, kod tog djeteta, kod učenika i razviti mu to. Ako to ne uspimo, da nismo uspili ni kao rotini, kao nastavnik. Onda imamo ono što ne želimo da imamo u našem društvu zaista, to je veliko pitanje, nije, nije lako to, tu simbiozu napraviti između roditelja i nastavnika i sistema obrazovanja uopšte. Direktore, ne mogu a da preskočim vašu životnu priču. Bili ste u logoru Omarska? Keroterm Trnopolje. Keroterm. E, Pretpostavljam da nije a, sigurno lahko govoriti o tim danima, ali isto tako znam da je jako bitno govoriti, jer je to naša zajednička istina. E, istina koja se u jednu ruku možda je zaboravlja i isto tako pokušava promijeniti. A upravo je bitna i za te generacije koje dolaze. Šta ste preživjeli u logoru? Wow. Hvala na tom pitanju, zaista ne zato što bi trebao da ja lično govorim, nego zaista da se treba govoriti o tome. Mene koje je god pozvao, nisam insistirao nigdje da govorim vez toga, a koje me, ko me je god pozvao, ja sam išao i govorio o tome. Čak i, i učenicima po potrebi i tako dalje. Šta sam proživio? Proživio sam sve što i svi, svi drugi logoraši. U tom trenutku je bila negdje oko Uh, preko hiljada logoraša gdje sam ja bio u Keratermu. Prvi logor, kasnije daleko veći uh, volumen broja u, uh, logoraša je bio u Trnopolju. Uh, pro, proživio sam sve što je što je i svi drugi logoraši, glad, tortura, uh, strah. Koliko ste imali godina? 19. Malo jače. Jeste bili sami? Jesam Očporuča. bio sam sam tu u logoru. Mene su čak, kada su me uhapsili, drugu noć prozvali. Traže, tražili mi novac. Traži, mislim, kad kažem sam, jer su me tada prozvali, vidjeli su lično karte da sam iz Sarajeva i prozvali su me Sarajlijom. I naravno, tu noć drugu, jedan mi je Albanac koji je sjedio do mene kaže prvu noć, kaže vi ste bili sretan, što sam bio sretan u logoru, kaže pa nisu vas, kaže, odmah prozvali prvu noć. Znači kogod dođe kao logoraž, svaki je prozvan, protučen i onda vraćam, neko preživi, neko ne preživi. Tako. Ja sam drugu noć, dakle nisam odmah, tako da mi on rekao da sam sretan. Ovaj, Um, prozvali su me kao Sarajlija, koji sam, jel, uh, tražili su novac, čak su uh, pjevali ove, ovaj, da kažemo, naše stranke SDA tada, uh, pjevali, igrali po meni, SDA Demokratija, znamo tu pjesmu, ovaj, svi 90. godina, tako dakle, da, evo, proživio sam, hvala <laughs> Bogu, uh, Što da kažem, dakle, preživio sam sve što i drugi logoraš, neko je manje dobio batina, neko više, neko nije preživio, ja sam preživio, hvala Bogu, nosim to sa sobom cijeli život, u smislu da mi je to škola, da, da, da budem svjestan, da učim druge, je zaista 92. biti u logoru kao musliman, bošnjak, postaje čovjek svjestan tada ti svi strategija i raskola države, i raspada države ili naravno tog nacionalizma koji je vlada i onda i nemoći ovog malog broja bošnjaka u Bosni i Hercegovini da se tome najviše boljalo. Dakle, znaš sve, ali ne možeš ništa. Ovaj, tako da, ovaj, ta tortura, e, na kraju krajeva i evo, u prosvjeti smo. Ti ljudi koji su to radili, zaista, ne možemo ih zvati ljudima, <laughs> to su monstrumi. i često u medijima čujemo, evo i Srebrenica je bila, to nisu ljudi, to nisu vrijednosti koje treba čovjek da, da pokazi jednog mladog čovjeka dovesti koji nije kriminalac, obrazovo se, jel, i tako dalje, staviti ga zato što je on muslimak, bošnjak, zatvoriti ga, ukinti mu slobodu, što je najvrijednije kod čovjeka, torturisati ga, zato što, dakle, to ja ne znam, ne mogu to ljudi raditi. Jer je, znamo, u filozofiji, jel tako, svaka stvar ima svoju svrhu, čovjek ima svrhu da bude dobar čovjek, da ne čini nasilje. Uh, i zato imamo kao dobar čovjek jel? dobar čovjek zašto pa ispunjava svoju svrhu e zato kada su ti nacionalisti stavili toliki broj ljudi i ubijaju još ni zašto zato što su drugog imena ja i ne mogu zvati ljudima A, šta je to što vas je držalo uh, da preživite Ta, možda da li je glavno bilo vjera, da li je povratak poroci, e, pomisao na majku, šta je to što vas je... I, i to me najviše e, interesuje e, kao poruka današnjoj omladini koja, evo, vi ste tada bili 19 godina. Danas kada pogledamo te godine, vrlo lahko padaju u depresiju. Vrlo lahko ne vide neki razlog za borbu u životu? Uh, u nekim izjavama sam govorio uh, dva puta sam hapšen, pa vraćam, pa ne znam nijak Prvi put kad smo uhapsili, uh, čovjek se imao jednu utvarnu borbu. Uh, ubičete, mislim. Odmah sam pomislio, Nemam više na ovome svijet ali ta unutarnja borba, ta svijest o drugome svijestu mi je, svijetu mi je pomogla. Ako mi vjerujete, a nadam se da hoćete, ovaj, često sam govorio sebi sam. Idem na bolji svijet. Ja se s tome nasmijam. prođe 5-6 minuta. I čovjek se sjeti porodice, mame, babe, dede. I pomisli koliko će tugovati. I tada mi je bilo žao. Zaista vjera je što ste na početku kazali je igrala veliku ulogu o nekom ne samo uh, tom pukom preživljavanju, nego jednostavno i jednom psihičkom jakom stanju čovjeka. Zaista, te, evo, pričao sam malo prije, dakle, ja sam se obradao o susretu, dragom Bogu. Mislim, sada možda možda u ovih godinama, možda je to izgledalo drugčije, ali mlad čovjek koji je bio u vjeri i tako razmišljati, ovaj, uh, ili je to neka borba unutarnja, prihvatanje onoga što jeste, ili, ili borba, uh, mislim, teško je to objasniti, to, je, to psiholozi treba objasniti, ali zaista je vjera igrala veoma snažnu ulogu, jer evo, mene su učili i roditelji škola, da je taj drugi svijet bolji od ovog svijeta. Uvijek kažemo otišao na drugi svijet, bolji svijet. Da ljudi koji, da taj susret s Bogom je u stvari nešto što je najljepše. I ta logika je igrala u, u, u mojim mislima u tom momentu, ali evo, da kažem, Dunjaluk je opet Dunjalog. E, sjetiš se roditelja, žao ti roditelja koji će tugovati za svojom djecom, I tada vam bih Dakle, njihove tuge, A štiće mene, ja sam bio sebe skoro odmah halaliju. Da li danas, evo, u vašem današnjem poslu, znači, vašem odnosu sa, prema djeci i samom tom odgoju tih novih generacija, to što ste preživjeli ima utjecaj? Na koji način? Pa naravno, evo, malo prije spomenuli ima puno utjecaja, a u smislu e, jedno što sam preživio i ta moja borba sama, samim sa sobom, a drugo je svijest o nemoći. E, I zaista u mojoj nekoj praksi, u mom razmišljanju, imamo mi puno i hadisa i kuranskih ajeta, ali ono što mi često zbog toga prepostavlja, leži u srcu jeste jedan, jedna, jedna, jedna poruka koja kaže Bog uh, e, više uh, e, mumina, vi, e, Bog dragi, više voli jakog mumina od slabog mumina. Ali smo bojica dragi. E, šta to, ja sam to htio sam sebi da protumačim, da, da doživim to sve, jeste možda na osnovu svega ove nemoći koje čovjek ima, a, jeste da zaista a, jak vjernik je Bogu draži. Ali šta to znači? A, onim poslom koji, po meni, onim poslom koji se bavimo, treba da budemo najjači ili najbolji, jer ćemo biti Bogu draži. A i ako se ne bavimo, ako ne želimo, bit ćemo opet drago, da, dragom Bogu dragi. Ali ta vize da od onoga što radimo, uradimo najbolje. Da budemo odgovorni prema svemu tome, sa željom da budemo Bogu draži. Tako da, ta nemoć, prepostavljam da smo, evo, mi smo bili slabi u nečem. I dovela nas je, ta slabost nas je dovela do svega ovoga. Evo ovako, pogledamo i cijeli muslimanski svijet. Imamo velik broj kvantiteta, ali smo mi nemoćni. Nažalost, gledamo i gazu, nemoćni smo. A zašto? Nismo nastojili da budemo najbolji u nečem. Nažalost. Nažalost. Evo, za kraj. I to utječe, ovo što govorim, to puno utječe na moju refleksiju prema obrazovanju. Želim da u svakom djetetu potaknem ili motivira da bude najbolji u svemu to. Ono što će raditi sutra. Da li to bio bokser, da li to bio futbaler, da li to bio biznismen? Ako ćemo govoriti koji je u našim laječkim očima, razumom, ako gledamo koji bokser će biti najdraži, dragom Bogu, Mohamed Ali, jel? od nekog drugog koji je slabiji od njega. Ili koji futbaljer iz perspektive Bosne i Hercegovine, koji će biti, Bogu dragom, džeko ako je najbolji, razumije, da razumije, dakle, u tom nekom segmentu razmišljanja, ako si inženjer, ako si dobar inženjer, bit ćeš Bogu draži. Ako si, ne znam, nija, profesor, on bude najbolji profesor, bit ćeš Bogu draži. E, ako si novinar, <laughs> ako si dobar novinar, i bit ćeš Bogu draži. I najbolji novinar, najdraži, tako je Dakle, to je ta priča, koji, ta refleksija, da potakneš kod učenika da ćeš biti Bogu, Bogu draži ili ćeš biti korisniji društvu, ako si dobar, ne radi sebe, ne radi svega drugog, eh, ako je ova, ova priča segmenta logora i ovog mog razumijevanja, jeste zaista da, da ono što radimo, radimo odgovorno i najbolje što znamo. Bliži se je početak nove školske godine evo, šta bi poručili i učenicima, a i roditeljima? Poručio bi, ne mislim, neku veliku poruku. Jedno sam da se pripreme za novu školsku godinu, da vjeruju ono što im obrazovanje daje, da će im to pomoći u njihovim sutra razvoju, njihovim, njihovim karijerama, da mm, jednostavno roditelji vam poručuju da motiviraju svoju djecu zajedno s nastavnicima, a učenicima da, da poštuju, da rade, da, da, da će samo svog rada i truda uspjeti sutra u životu i da je u stvari obrazovanje ključ njihovog uspjeha i ono što rade, da rade najbolje što znaju, je tako? Ja, iz cijele ove priče, nadam da se da su to naši gledovci, svatli roditelji i učenici, zbilja, da se pripreme i da vole školu. Hvala vam puno što ste gostovali i što ste podijelili sa nama e, i vaše znanje i vaše iskustvo. Hvala vama što ste me pozvali, bilo mi je zadovoljstvo sam provesti ovo vrijeme.